Svakog septembra za prvake se organizuju edukativne akcije na temu saobraćaja. Opštinska organizacija Crvenog krsta i pripadnici Staropazovačke policije tradicionalno učestvuju u aktivnostima koje se tiču bezbednosti najmlađih u saobraćaju. Kad deca idu sama, stvarno paze kako prelaze, dok su sa roditeljima, onda prelaze izvan pešačkog prelaza, što meni stvarno bode oči, ne mogu da gledam to tako, jer poslije će oni tako sami preći, bit će problema. Osjećam se nekako srećno što pomažem maloj deci, jer njima je to sad stvarno potrebno. Na visokoprometnim pešačkim prelazima ispred osnovnih škola u Vojki, Novim Banovcima, Golubincima i škole Boško Palkovljević Pinki u Staroj Pazovi, tokom ove nedelje đaci se druže sa policijskim službenicima i volonterima Crvenog krsta. Naš cilj je u stvari da, evo i kroz sredstva javnog informisanja, upozorimo da skrenemo pažnju na to da su naša deca zbog svojih psihofizičkih karakteristika i kao učesnici saobraćaja najugroženija kategorija i praktično da skrenemo pažnju i odraslim vozačima i svim drugim i roditeljima i drugima da je naša obaveza da vodimo računa o njihovoj bezbednosti. Crveni krst Srbije je pripremio edukativni materijal sa multifunkcionalnim rasporedom časova koji je jednim delom namenjen roditeljima, a drugim delom deci učesnicima u saobraćaju. Tokom trajanja akcije do 6. septembra na bilbordima u Staroj i Novoj Pazovi kao i u naselju Banovci Dunav emituju se promotivni spotovi.